Narednom pričom idemo u nama susednu opštinu Velika Plana. Pod pokroviteljstvom opštine Velika Plana, organizacije i udruženja odgajivača goveda simentalske rase, u ponedeljak 10. septembra u Velikoj Plani biće održana 36. izložba priplodnih goveda simentalske rase. O ovom događaju, ali i aktuelnostima kada je u pitanju poljoprivreda u nama susednoj opštini Velika Plana, u jutarnjem programu televizije Jasenica razgovaramo sa gospodinom Miodragom Škorićem, načelnikom odeljenja za privredu i lokalni ekonomski razvoj. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala puno, bolje vas našli. Evo, još jedna izložba priplodnih goveda simentalske rase je pred Velikoplanjanima, možemo tako slobodno da kažemo, tradicija se nastavlja 36. put. Pa da, kao što ste rekli, iskoristio bih priliku da i da pozdravim gledalce televizije Jasenica. Kao što ste rekli, 36. po redu izložba priplodnih goveda simentalske rase je tradicionalno 10. septembra, znači datum je ustanovljen ranijih godina i to je dobra praksa da se zna da je 10. septembra i da mogu da se planiraju aktivnosti. 36. izložba priplodnih goveda simentalske rase poslednjih godina je i proširena i na izložbu ovaca i koza, tako da prosto pruža se prilika izlagačima sa teritorije, ona je opštinska, znači sa teritorije opštine Velika Plana, da i oni mogu da izlažu. I to je prilika da proizvođači, odnosno odgajivači, pokažu kvalitet koji postoji i da pokažu ono čime se oni bave i gde je najveći njihov doprinos gajanju, odnosno odgajivaštvu. 10. septembra, rekli ste, to je datum koji je ustanovljen u kalendaru ovih izložbi. Opštinska je izložba i to ste nam rekli. Gde se dešava? Izložba je na poljoprivredno-izložbenom prostoru u Velikoj Plani, ulica Živana Petrovića, na prostoru bivše stočne pijace, odnosno prostoru koji je i namenjen za ove potrebe i gde se izložba i održava. Inače, da napomenem da je nakon donošenja zakona o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju, ova izložba je jedna od mera, na osnovu mera podsticaja, tako da je i na neki način sprovodi se po određenoj proceduri i na osnovu programa koje usvaja Skupština opštine Velika Plana i na osnovu tog programa sprovode se aktivnosti, obezbeđuju se sredstva i podnose se izveštaj Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Udruženje i organizator, ali zapravo sve to pod patronatom Skupštine opštine Velika Plana. Ima li do sada prijavljenih učesnika na ovoj izložbi? Ima prijavljenih učesnika. Procedura je takva da komisija za odabir grla je na terenu i da ona, što kaže, vrši odabir po proceduri koja je ustanovljena. Nakon odabira ima tu i određene papirologije, kao što sam napomenuo, a to su i zdravstvene uverenja, to su transportne uverenja ili tako dalje. I nakon toga, znači 10. septembra sa početkom u 10 časova počinje na neki način izlaganje i u ovoj pozivnici i navedeno je su termini za ocenjivanje i dodelu nagrada i tako. O nagradama ćemo svakako govoriti. Oni koji bi možda želi da se prijave za učešće na ovom događaju mogu još uvek da vam se jave, ali u Skupštini opštine, ili tako? Da, još uvek, znači i ovim putem pozivamo odgajivače da sa teritorije opštine Velika Plana da se odazovu i da izlažu na ovoj izložbi. Poznato je, znači, i odgajivači koji su više puta učestvovali na izložbi, a i svi oni novi znaju na koji način mogu da se prijave, da se izvrši odabir, komisijski odabir grla i posle toga
vidimo se na izložbi. Svakako, od 10 sati zapravo je otvaranje ove izložbe, potom sledi ocenjivanje i kao što ste pomenuli, tu su i nagrade, je li tako, za najbolje grlo? Da, nagrade su ustanovljene, sredstva su predviđena odlukom u budžetu opštine Velika Plana za 2018. godinu. Komisije koje vrše ocenjivanje su stručne komisije, znači sastavljene i od predstavnika Instituta za stočarstvo i poljoprivredne stručne službe, od stručnjaka, znači, koji su u toj oblasti priznati i poznati i merodavni za odabir, odnosno za ocenjivanje grla i klasifikaciju, odnosno kategorizaciju od šampionke do pratilja i tako dalje. Svakako, dakle, 10. septembra od 10 sati na prodajnom poljoprivrednom izložbenom prostoru, 36. izložba priplodne goveda, simentalske rase, ne goveda, tu je koza i ovaca. Da. E sad, opština Velika Plana u budžetu za ove godine izdvojila je značajna sredstva za razvoj poljoprivrede i pomoć poljoprivrednicima. Znamo da vi u vašoj opštini imate vredne povrtare i stočare. Nažalost, ova godina Lozovik, mesto povrtara, je pretrpela ogromnu materijalnu štetu. Sredstva su izdvojene i za pomoć, ali i za ulaganje u poljoprivredu. Pa da, program mera podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju, kao što sam napomenuo, predviđene su mere podsticaja koje se konkretno ovde se tiču, znači, podsticaja u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava. Na neki način je i opština Velika Plana i sagledala ono što je potencijal opštine u oblasti poljoprivrede, ono što je interesantno za proizvođače. Znači, od njih očekujemo i ovih i poslednjih godina i od kako se podsticaji dodeljuju, uvek smo u prilici da oslušnemo šta proizvođače interesuje, čime se bave, gde bi ulagali, a činjenica da najviše zavisi, znači, od njih, da njihov rad je tu prioritetan, a opština se trudi da podsticajima pomogne da ta njihova poljoprivredna proizvodnja, da je u pitanju i stočarska proizvodnja, da uspe, tako da je i ove godine izdvojeno 8,5 miliona dinara za podsticaje u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Tu su podsticaji i za u sektoru mleko za nabavku priplodnih goveda simentalske rase, u sektoru meso za nabavku tovnih rasa, u sektoru voće, povrtarstvo, čak i cvećarstvo za nabavku i sadnica i ostale prateće opreme za tu oblast. I ovde je sada, ove godine je prošireno i za nabavku i mašina za dopunsku doradu zemljišta, zatim za nabavku plastenika, sistema za navodnjavanje, zatim za nabavku i sistema za zaštitu bilja, tako da smo pokušali da ovim podsticajima pomognemo proizvođačima kako u oblasti povrtarstva. Jedan deo smo sada proširili iz ratarstva, to je nabavka ovih mašina za dopunsku obradu zemljišta i za sisteme za zaštitu i u ratarstvu, tako da pomognemo proizvođačima da u ovoj oblasti mogu da ono čime se bave, da imaju tu finansijsku pomoć, a jedan deo je, kao što smo napomenuli, i vezano i za stočarstvo. Ima li zainteresovanih za ove podsticaje i za koje podsticaje se najčešće konkuriše? Interesovanja ima, tako da smo već 44 ugovora i potpisali, odnosno sredstva su opredeljena, tako da je 43% sredstava već iskorišćeno i ovo je prilika da pozovemo zainteresovane korisnike sredstava da se prijave. Procedura je poznata, u javnom pozivu je navedeno koju dokumentaciju podnose, moraju biti registrovana poljoprivredna gazdinstva, moraju
imati registrovanu biljnu proizvodnju kad je u pitanju biljna proizvodnja, tako i uslovi za voćarstvo i normalno za sektor mleko i meso moraju imati određeni broj grla. Evo, možete li da nam date, na primjer, jedan primjer tih podsticaja, koliko sredstva se, za koje se sredstva aplicira, koliki je povraćaj i verujem da to i tekako pomaže poljoprivrednicima. Da. Sredstva su, podsticaj je 40% od vrednosti investicije, a maksimum 75.000 dinara. Znači, u dokumentaciji koja se prilaže, normalno može biti i već nabavljena roba ili mašine ili ovaj, kad je u pitanju i goveda sjemetarske rase, moraju biti nabavka izvršena u 2018. godini, tako da svako ko validnu dokumentaciju podnese i ispuni uslove ovaj, do 30. novembra 2018. godine može da ostvari taj podsticaj. I država na neki način kroz svoje podsticaje pomaže i lokalna samouprava, opština je Velika Plana također. To su uglavnom, evo kao što smo čini mi se govorili, slične subvencije i podsticaji za poljoprivrednike, ima interesovanja. Evo, osim za nabavku, osim za kupovinu goveda, simentalske race, koza, ovaca, ono što ste mi rekli da je veliko interesovanje za nabavku i plastenika i sistema za navodnjavanje, povrtarski ste kraj. Da. Pa evo, to je očekivano i veliko interesovanje za nabavku sistema za navodnjavanje, za nabavkom opreme za plastenike i poznato je i opština Velika Plana i je povrtarski kraj. Mi se trudimo da i u toj oblasti, a i da pomognemo razvoju i ostalih oblasti, prosto tamo gde 80% je poljoprivrednog obradivog zemljišta, tako da u zavisnosti od interesovanja i od uslova koje i država daje, rekli smo da se zakonom nema podele na državne i opštinske podsticaje, samo ne mogu biti jedni i drugi, znači nema dvostruko finansiranje. Vi ste načelnik odeljenja za privredu i lokalne ekonomske razvoje, dakle, imali posla kod vas u odeljenju? Da, posla ima. Još bih hteo da dodam da pored ovih podsticaja opština ima i meru subvencionisanja kamatne stope za poljoprivredne kredite. Ona je, ta mera je još uvek traje. Znači, odabrane su tri banke preko kojih mogu poljoprivredni krediti da se uzimaju, a opština 100% subvencioniše kamatu i tu ima interesovanja, tako da krediti mogu biti za repromaterijal, znači za nabavku goriva, semenske robe, zaštitnih sredstava, đubriva i stočne hrane i rezervnih delova za mašine, tako da i prošle godine i ove godine i ta mera je zastupljena u programu podsticaja na teritoriju opštine Velika Plana, ima interesovanja, mi smo čak i taj obim sredstava podigli na viši nivo, znači od 120 do 500 hiljada dinara, prosto da u zavisnosti od interesovanja proizvođača da mogu i tu meru da koriste. Što se tiče posla u odeljenju, ima odeljenje se pored poljoprivrede i privrede bavi i projektima i konkursima, tako da prosto pokušavamo da normalno u saradnji sa rukovodstvom opštine da sve ono što može opština da ostvari i na međunarodnim, a i iz nacionalnih sredstava, da se blagovremeno i u onako punom obimu javimo, tako da pored ostalih odeljenja u opštinskoj upravi opštine Velika Plana, u zavisnosti od oblasti koja je pokrivena, naše odeljenje aktivno učestvuje u pripremi i realizaciji svih ovih poslova vezano i za privredu, poljoprivredu,
i ostale oblasti za koje je opština nadležna. Gospodine Škoriću, naravno mi ćemo govoriti i u narednom periodu o aktivnostima vašeg odeljenja, o poljoprivredi za koju se značajna sredstva izdvajaju iz lokalnog budžeta. Eto, samo još jednom da podsjetimo, ponedeljak, 10. septembra, 10 sati, 36. izložba goveda simentalske rase. Da, poziv. Evo, da, svima da pozivo, vam se pridruže. Da, poziv ostaje. Nagrade su predviđene kako za najbolje plasirane, a tako i za izvođenje, znači naknada za izvođenje postoji u iznosu od 5000 dinara za goveda simentalske rase i 700 dinara za ovce i koze, tako da prosto treba doći, takmičiti se i najbolji pobeđuju.